jedan običaj kod Arapa, gore smo viđali posebno po Siriji i po Egiptu, kad neko preseli, onda naglas puste Kur'an, onda u ono auto što vozi mejta i kombi koji vozi mejta ili pogrebno vozilo. I kaže, jednom prilikom neki dečko je ušao u taksi i mnogo jače bi opušten Kur'an, pa se ovaj dečko hoće malo da se ismijava i kaže, šta je, da ti nije neko umro, što si pustio ovako glasno Kur'an? Kada ovaj odgovara taksista, kaže, jeste brate, umrlo je. I da znaš da je umrlo mnogo što, kaže, šta je umrlo? Kaže, umrla su naša srca, nažalost, koja ne osjećaju potrebu za Kur'anom. Kaže, zar nije, subhanallah, čovjek kad odu u zatvor, prvo što mu padne na pamet, da se vrati vjeri, da se vrati Kur'anu, da mu je sada čita Kur'an. Čovjek koji se razboli, kaže, odmah automatski traži Kur'an. Čovjek koji padne, što kažu, neku depresiju, dajte mu Kur'an. Čovjek koji padne u siromaštvo, dajte mu Kur'an. Čovjek koji, znači, liječimo se i tražimo da nam Kur'an bude drug. Kada čovjek koji preseli, kamo sreće da može se vratiti da uči Kur'an, da može da se da nešto makar doprinese ili da nešto, što kažu, pročitaj iz Kur'ana, makar jedan harf u harbi mu bilo. E mi sad, kod nas je Kur'an prisutan po policama, kod nas je Kur'an prisutan na svakom mjestu, subhanla, nema kuće da skoro nema Kur'an 1, 2, 3 i tako dalje, ali nažalost nekako nemamo vremena da otvorimo Kur'an, da čitamo, da uživamo taj Kur'an, čekamo da nas Allah spantara iskuša, a on je kadar da nas vrati na razne načine, da tražimo Kur'an, ne dola dragi zatvor, ne dola dragi tešku bolest, ne dola dragi teško iskušenje, ne dola dragi, što kažu, ono što sam malo čas spomenuo, sve to može nas da pogodi, a samim tim kad nas pogodi, onda će biti, da mi je sad Kur'an, da mi date da učim, sad ću ja to da krenem i tako dalje, nego vrati se Allahovoj spontanoj knjizi, da to je u dovama Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. stoji, Allahumme ja'alil Kur'ane rabi'a qulubina, Allahu dragi učini da Kur'an bude proljeće našeg srca, pa se znači proljeće našeg srca, nakon zime kad krene proljeće, sve oživi, sve krene znači naprijed, sve se probudi, učini da i Kur'an probudi naša srca, da ih vrati tebi gospodaru, da ih učini da budu, što kažu, nježna, da budu ona koja će te obožavati, ona koja te veličati, ona koja će non stop razmišljati o tebi gospodaru, učini Kur'an da bude proljeće naše srca, da nam otkloni brige, učini ga da bude naš, što kažu, drug u kaburu, kad nemamo drugog druga, da nam bude Kur'an drug, gospodaru, učini da naše probleme, našu tugu, našu žalost, otklonimo preko Kur'ana, amin, ja rabbel alemin. Salamu alaikum, slavu barakatuh.